Bosansko-hercegovački glumac Saša Petrović je preminuo. Ovu vest objavio je bosansko-hercegovački reditelj Srđan Vuletić, koji je za portal Avaz samo kratko rekao da je šokiran i da je njega vest zatekla. U posljednje vreme nije bio dobro sa zdravljem. Srce je u pitanju. To je sve što znam, kazao je Vuletić. Glumio je u ostvarenjima poput Ovo malo duše, Kuduz, Ničija zemlja, Lud, zbunjen, normalan, Vratit će se Rode, Audicija. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.